U toku je međunarodna akcija Pojačana kontrola saobraćaja koja se sprovodi i na teritoriji naše opštine. Akcija je usmerena na uočavanje i sankcionisanje najtežih prekršaja. Tom prilikom razgovarali smo sa Nenadom Stamenićem, pomoćnikom komandira policijske stanice Bajina Bašta. Osim što se sprovodi u našem gradu, sprovodi na nivou cele Republike Srbije kao i na nivou cele Evrope u saradnji sa ROADPOL organizacijom, odnosno mrežom evropskih saobraćajnih policija. Akcija je, kao što vidite, usmerena na uočavanje i sankcionišanje najtežih saobraćajnih prekršaja, a naročito nepropisna upotreba mobilnog telefona tokom vožnje, kao i nekorišćenje sigurnosnog pojasa od strane vozača i svih putnika u vozilu. Koliko je do sada kontrolisano učesnika u saobraćaju, a koliko je njih sankcionisano? Svakodnevno se vrši kontrola saobraćaja na području našeg grada gdje se kontroliše veliki broj učesnika u saobraćaju, a neka statistika govori da je u toku prošle godine sankcionisano oko 700 prekršaja nekorišćenja sigurnosnog pojasa od strane vozača i putnika u vozilu, dok je u prva 2 mjeseca ove godine sankcionisano oko 115 navedenih prekršaja, što ukazuje na činjenicu da veliki broj, odnosno jedan deo naših sugrađana, odnosno lica koja tranzitiraju preko naše opštine, ne koristi navedeni pojas koji značajno doprinosi bezbednosti učesnika u saobraćaju. Kakve su kazne za te prekršaje? Pa kazne su u fiksnom iznosu 10.000 dinara, s tim što u roku od 8 dana vozači, odnosno lica kojima su izdati ti prekršajni nalozi, mogu da plate polovinu te kazne. Akcija podrazumeva i kontrolu dečjih sedišta u automobilima. Jeste. Još jedan bitan aspekt bezbednosti prevoza lica, putnika, to je dece, je adekvatna upotreba dečjih sedišta i adekvatan prevoz dece. Odnosno, zna se da deca do 12 godina ne smeju sedeti na prednjem sedištu, zatim deca mlađa moraju biti smeštena u posebna homologovana sedišta koja su za to predviđena i sama neka statistika i analize saobraćajnih nezgoda u kojima su učestvovali deca kao putnici ukazuju da deca koja su bila propisno vožena u vozilima prošla su sa lakšim posljedicama, odnosno maltene nisu ni imali nikakve posljedice. Također moram da skrenem i pažnju da upotreba sigurnosnog pojasa značajno doprinosi povećanoj bezbednosti i također analizom saobraćajnih nezgoda također je došlo do podatka i činjenice da su lica koja su koristila sigurnost i pojas tokom saobraćajne nezgode prošla sa lakšim posljedicama u tim nezgodama. U toku prošle godine zbog nekorišćenja ili neposjedovanja dečjih autosedišta, koliko je vozača sankcionisano? Nije neki veliki broj, jer to nije naročito neka popularna mera od strane policije, toliko nemam neki tačan podatak, ali nije neka velika cifra, ali apelujem još jednom na roditelje i građane da se pridržavaju saobraćajnih propisa radi njihove bezbednosti. A ima li povređene dece? U jednom slučaju je jedno dete lakše povređeno, imamo neke lake povrede. Tokom ove godine nije. U slučaju saobraćajne nezgode, verovatnoća da izgubite život je dvostruko veća ukoliko niste vezali sigurnosni pojas. Veži pojas. Ne prekidaj život.